Assalamu alaikum, gledate Bir Flash. Muftiluk Tuzlanski, novi vakufski projekti. Muftija Tuzlanski dr. Vahid Efendija Fazlović primio je direktora vakufske direkcije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini doktora Hafiza Senajda Zajmovića i predstavnika fondacije En-Nedžad iz Kuvajta Samiha Šakira. U toku obnova Altun Alem džamije u Novom Pazaru. U toku je obnova Altun Alem džamije u Novom Pazaru. Nju je polovinom 16. vijeka izgradio osmanlijski neimar Muslihudin Abdulgani, poznati pod imenom Mujezin Hođa Al-Medini. Izgradio je mnogi građevine na Balkanu. Delegacija Dijanet Vakufa sutra u posjeti Međlisu Islamske zajednice Olovo. Za sutra je planirana posjeta delegacije Dijanet Vakufa Međlisu Islamske zajednice Olovo. Razgovarat će se između ostalog i o datumu svečanog otvaranja džamije u Olovu. Saudijska Arabija, otvoren muzej Hidže. U Kraljevini Saudijskoj Arabiji otvoren je muzej putem Hidže 1400. godina od Seobe. Među instalacijama su između ostalog rekreacija paukove mreže i pećina, a sve je propraćeno audiozapisom na arapskom i engleskom jeziku. Izložba sadržava dokumentarne filmove i videozapise o putu Hidže. Indijski parlamentarac uhapšen zbog pogrdnih komentara o poslaniku Muhammedu alejhisselam. Thakur Raja Singh, zastupnik hinduističke nacionalističke stranke Bhartija Janata u lokalnom parlamentu, uhapšen je zbog pogrdnih izjava o poslaniku Muhammedu alejhisselam, što je izazvalo velike proteste u gradu Hajdarabad u južnoj indijskoj državi Telangana. Opširnije u večerašnjim Bir aktualnostima. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.